Poštovani gledaoci kanala Front 69, danas bih želeo da vas obavestim o jednoj vrsti hrane koja nas jednostavno ubija, koja nas čini sterilnima, zbog čega se naše stanovništvo smanjuje, odnosno brojčano smanjuje. To je upotreba genetički modifikovane hrane, odnosno od genetički modifikovanih organizama. Ali da vam prvo kažem u dve reči šta su to genetički modifikovani organizmi. To su takozvani patenti koji su u Americi priznati kao patenti, proizvodi bioinženjerskih kompanija gde su spajali gene između u prirodi nespojivih vrsta, ribe i paradajza, morskog krastavca i nekog drugog poljoprivrednog proizvoda, ribe lista recimo sa paradajzom, da bi paradajz mogao da se gaji u zemljama sa hladnijom klimom i tako dalje. Znači, to se u prirodi apsolutno nikada ne može desiti da se dve nespojive vrste spoje u jednu koja bi davala svoje potomstvo. To je nespojivo. Međutim, kada se to uradi na poljoprivrednim proizvodima ili voćem ili povrćem, to je onda moguće da se dobije u jednom rodu taj proizvod. Znači, ne može da se sadi on kao takav, nego se svaki put mora jednogodišnje pripremiti za proizvodnju. Šta se dešava kada se unese u naš organizam? Ta pojava novog života raskida naš DNK lanac molekula, ugrađuje se u naše gene, čine nas neplodnim, sterilnim i naravno izazivaju čitav niz različitih vrsta oboljenja do pojave malignih oboljenja, različitih tumora itd. Izvršen je jedan rad u ilegali, inače bi te kompanije ne bi mu dozvolile da se njihov vrlo profitabilan izvor prihoda razotkrije u svim svojim pojedinostima. Taj eksperiment je izveo Gilles-Éric Seralini u Francuskoj na Caen univerzitetu sa svojim saradnicima u potpunoj ilegali. Njegov rad je objavljen u najprestižnijem naučnom časopisu, gde su uz rad prikazali i fotografije pacova, laboratorijskih pacova izobličenih od tumora na svim organima, dok ne vidite glavu tog pacova i ne znate o čemu se radi. Naravno, te kompanije su onda skočile na njega, na taj časopis, platile su ogromne iznose tom časopisu da povuče taj naučni rad iz svog časopisa, međutim, istina je prodrla u svet. U našoj zemlji, zbog ilegalnog uvoza genetički modifikovane hrane, odnosno semena i proizvoda od genetički modifikovanih organizama, mi imamo po zvaničnim podacima Republičkog statističkog zavoda preko 350.000 bračnih parova koji imaju problema sa začećem, koji nemaju decu iz tog razloga što im je neko podvalio hranom od genetički modifikovanih organizama. Ja odgovorno mogu da kažem, pošto je to stari podatak od pre nekoliko godina, da danas imamo više od 500.000 sterilnih bračnih parova koji ne mogu da imaju potomstvo. Onda shvatate opasnost od mogućnosti legalizovanja genetički modifikovanih organizama po opstanak našeg naroda. Pre nekoliko godina na Međunarodnoj ekokonferenciji o zdravstveno bezbednoj hrani zajedno sa profesorom Ševarlićem napisali smo zajednički naučni rad o pogubnosti upotrebe, legalizacije zapravo, ili uvoza genetički modifikovanih organizama. On je pisao sa aspekta ekonomije, jer je on jedan od najčuvenijih agroekonomista, dok sam ja govorio, pošto sam inače zdravstveni radnik, o zdravstvenim posljedicama, i za taj rad sam napisao 10 razloga zbog čega Srbija nikada ne bi smela da legalizuje genetički modifikovane organizme.
Prvi razlog su zdravstvene posljedice po ljude koji koriste hranu od genetički modifikovanih organizama. Dilema oko posljedica upotrebe hrane sa genetički modifikovanih organizama više nema. Nauka je dokazala da genetički modifikovani organizmi kroz hranu kod korisnika izazivaju 65 najtežih bolesti, od malignih do po narod najpogubnije posljedice sterilnosti. Srbija već sada zbog ilegalnog uvoza i uzgoja genetički modifikovanih kultura ima po zvaničnoj statistici 350.000 bračnih parova koji imaju problema sa začećem svog potomstva, što znači realno i preko 500.000. Fotografije pacova izobličenih od tumora i degenerisanog lega obišle su svet. Posle dvogodišnjeg ispitivanja upotrebe hrane od genetički modifikovanih organizama koje je sproveo Gilles-Éric Seralini sa Caen univerziteta u Francuskoj sa svojim timom istraživača, kontroverzi, ako ih uopšte i bilo, više nema. Ko se danas zalaže za genetički modifikovane organizme i tvrdi da nisu opasni, predstavlja beskrupuloznog lobistu monstruoznih biotehnoloških kompanija. Zato se njihova zalaganja moraju nazvati pravim imenom. Sprovođenjem genocida nad stanovništvom Srbije i celog sveta zločinom protiv našeg naroda. Drugi razlog zbog čega ne bi smeli legalizovati genetički modifikovane organizme jeste nekontrolisano zagađenje prirode sa nesagledivim posljedicama. Genetički modifikovani organizmi predstavljaju veštački život, veštačko mešavino gena životinskih, biljnih, bakterijskih vrsta i različitih virusa što se u prirodi nikada neće moći samo po sebi stvoriti kao posebna vrsta. Oni menjaju prirodu, nekontrolisano se šire vetrom, insektima, vodom i niko na svetu ne može niti da nasluti kakve su sve posljedice moguće po živi svet i prirodu. Promjene u prirodi nastale širenjem genetički modifikovanih organizama su irreverzibilne, odnosno nepopravljive. Menjati prirodni kod planete Zemlje ravno je preuzimanju ulogu Boga ili tvorca, već kako ko hoće da ga nazove, i time se ugrožava ne samo čovečanstvo, nego i priroda i sama planeta Zemlja u celini. Na to niko nema pravo. Ulog je jednostavno rečeno preveliki da bi neodgovornim političarima dozvolili kockanje sa opstankom srpskog naroda i Srbije kao države. Upotreba genetički modifikovanih kultura zahteva i upotrebu najopasnijih hemijskih sredstava koja truju zemljište i u određenom roku pretvaraju plodno tlo u pustinju na kome ništa više ne može da raste. Vreme raspada totalnog herbicida pod imenom Roundup u zemljištu je 22 godine, a svake godine se mora izdašno prskati protiv korova, jer prskanje prežive samo kulture sa genetički modifikovanim organizmima. Zato se ne mora okopavati i prividno donose uštede proizvođača. U određenom trenutku nakupljenu koncentraciju herbicida ne može da podnese niti kultura sa genetički modifikovanim organizmima, zbog čega je i vršeno prskanje otrovima. Sledstvena posljedica nakupljenih otrova u zemljištu je da plodne oranice postaju mrtvo zemljište bez ičeg živog u njemu ili na njemu. Pustinje u Brazilu i Argentini najbolje svedoče o tome. Pored toga, ti opasni herbicidi dospeli u organizam čoveka kroz vodu i hranu imaju mutageno dejstvo na čoveka i praktično se posljedice mogu nazvati vivo eksperimentima nad stanovništvom, jer niko ne može da nasluti konačne posljedice primjene opasne hemije u prirodi, pojava superkorova, otporno i na navedeni najjači herbicid, i na ljude, fizički izmenjen novorođenčad, sa ribljim repovima umjesto ušiju, sa morskim krastavcem umjesto nosa i sa žabljim očima, na primjer. Fotografija dece zatrovane ili rođene pod dejstvom navedenih hemijskih sredstava koje kruže internetom dovoljno upečatljivo govore o tome. Četvrti razlog zbog čega Srbija nikada ne bi smela da legalizuje genetički modifikovane organizme
jeste pretvaranje Srbije u ekonomskog zavisnika od stranih biotehnoloških kompanija. Kada se jednom krene u uzgoj kulture od genetički modifikovanih organizama, povratka nema, kako zbog upotrebe enormne količine hemijskih sredstava koje zagade zemlju, zbog kojih se prirodne kulture više nikad neće moći uzgajati na površinama gde se započne sa genetički modifikovanim organizmima. Tako i zbog odsustva plodoreda, jer se mora uvijek iznova i iznova nastavljati kupovina i uzgoj samo semena od genetički modifikovanih organizama od iste kompanije, sve dok plodne oranice ne pretvorimo u pustinje, a poljoprivrednike u prosjake. Ekonomska računica je precizna. U 1.000.000 evra se može izračunati novi, nametnuti, a nepotrebni izdatak za poljoprivrednu proizvodnju, a šteta u poljoprivredi zbog gubitka obradivih površina bi bila neprocenjiva. Peti razlog je pitanje nacionalne bezbednosti zbog upotrebe genetički modifikovanih organizama. Ali strašnije od ekonomske zavisnosti predstavlja nacionalna zavisnost, jer pitanje upotrebe kulture od genetički modifikovanih organizama duboko zadire u pitanje nacionalne bezbednosti svake države, što može da ima dalekosežne tragične posljedice po opstanak naroda i države, kako zbog opštih zdravstvenih posljedica po vojno sposobne građane, još više zbog potpune ekonomske zavisnosti prema stranim kompanijama i zemlji proizvođača. Ekonomska šteta i gubitak resursa budućnosti je šesti razlog zbog čega Srbija nikad ne bi smela da prizna da legalizuje genetički modifikovane organizme. Legalizacijom genetički modifikovanih organizama u Srbiji bi došlo do gašenja domaćih semenarskih instituta, prihoda od proizvodnje domaćih semenskih kultura, gašenja radnih mesta i sledstvenih posljedica u čitavom lancu privređivanja i međuzavisnosti, što je više puta obrazlagao i iznosio ugledni agroekonomista profesor dr. Miladin Ševarlić sa Univerziteta u Beogradu. Po njegovoj računici, samo neposredna šteta ili gubitak po Srbiju bi iznosila oko 500 miliona evra od legalizacije samo dve genetički modifikovane kulture, soje i kukuruza. Pored drugih negativnih ekonomskih posljedica, kao što bi bio gubitak oko 5.000 radnih mesta u poljoprivredi i domaćim semenarskim institucijama, pored svake godine bi Srbija morala da plaća više od 200 miliona evra za druga semena genetički modifikovanih kultura, jer se ne može sejati sopstveno seme. Takav luksuz odricanja od 100 miliona evra teško da bi normalan čovjek mogao da razume, ali tek kada se shvati da je to dobijeni zadatak ovih krađom izbora dovedenih političara, može da se razume ta doslednost u uništavanju svega što u Srbiji može pomoći opstanku naroda. Pod brojem 7 razloga naveo sam gubitak izvoznih mogućnosti na jedino otvoreno i neograničeno tržište hrane. Vezano za prethodni razlog je i ne manje važan razlog gubitak bezcarinskog ruskog tržišta za sve poljoprivredne kulture i životne namirnice koje Srbija izvozi i može da izvozi u budućnosti na neograničeno bezcarinsko rusko tržište. Sa stanovišta prekida izvoza na bezcarinsko rusko tržište, legalizacija genetički modifikovanih organizama predstavlja zapravo ekonomsko samoubistvo, a svaki pokušaj legalizacije genetički modifikovanih organizama zlonamernim namerama prekida ekonomskih veza i udaljavanje Srbije od Ruske federacije, što je pokušano i obstrukcijom izgradnje gasovoda Južni tok, uvlačenje Srbije u Evropsku uniju i NATO alijansu itd. Zato je namera legalizacije genetički modifikovanih organizama praktično sečenje grane na kojoj Srbija opstojava, jer poljoprivreda i ovakva kakva je danas puni budžet Srbije sa 46% prihoda. Totalnom zabranom, ali i apsolutnim sprovođenjem te deklarisane zabrane uvoza, uzgoja i komercijalnog prometa proizvoda od genetički modifikovanih organizama, okretanjem poljoprivrede proizvodnji zdravstveno bezbedne hrane
i finalnoj prerade i proizvodnji hrane, Srbija bi ekonomsko toliko ojačala kao da ima naftu za izvoz u neograničenim količinama. Pod 8. razlogom zbog čega Srbija nikada ne bi smela da legalizuje genetički modifikovani organizam, naveo bi potpuno uništenje poljoprivrede uvozom proizvoda od genetički modifikovanih organizama po dumping cenama. Legalizacija genetički modifikovanih organizama u Srbiji bi otvorila vrata pravoj poplavi uvoza proizvoda od genetički modifikovanih organizama po dampinškim cenama, jer evropske zemlje daju višestruko veće subvencije svojim poljoprivrednim proizvođačima od vlade Srbije, pa proizvođači u Srbiji nikad ne bi mogli biti konkurentni stranim proizvođačima. Sledstveno tome, poljoprivreda Srbije bi se u celosti urušila, seljaci osiromašili, svoju zemlju bi prodali da prežive i postali bi nadničari na nekad sopstvenoj zemlji. To bi bilo više od ekonomskog samoubistva, to bi bila smrtna presuda stanovništva Srbije koje živi od poljoprivrede. Pod 9. razlogom naveo sam uništenje pčelarstva i umanjenje prinosa od poljoprivrede zbog nestanka pčela i insekata. Legalizacijom genetički modifikovanih organizama u potpunosti bi bilo uništeno pčelarstvo zbog prateće hemije koje se i sada koristi na prirodnim kulturama zbog neobrazovanosti proizvođača, nesvesnih štete koju nanose i sebi i prirode. Sada u pčelarstvu ima hleb oko 80.000 ljudi, što je manji deo u odnosu na preko 1.000.000 radnika koji su zbog privatizacije ostali bez posla, ali nestanak pčela i sledstveno tome gašenje pčelarstva prouzrokovalo bi smanjenje prinosa u ratarstvu, povrtarstvu i voćarstvu najmanje za 10%, što zbirno gledano predstavlja ekonomsku štetu koja se ne bi smela zanemariti. Po starom verovanju naroda u Srbiji, posle nestanka pčela, na red za nestajanje sa lica zemlje dolaze ljudi. Pod 10. razlogom zbog čega Srbija nikad ne bi smela dozvoliti legalizaciju genetički modifikovanih organizama jeste otimanje zemlje po osnovu širenja polena na zdrave kulture sudskim sporovima. Oprobani metod otimanja zemlje i širenja kulture od genetički modifikovanih organizama u Sjedinjenim Američkim Državama je prirodno zagađenje površina pod zdravim kulturama putem polena kultura genetički modifikovanih organizama koje se prenose vetrom i insektima. Sledi sudski spor zbog neovlašćenog korišćenja semena, pošto je on zaštićeni patent bioinženjerske kompanije i zahtev za enormnom odštetom koju bi malo koji seljak u Srbiju mogu platiti, zbog čega će mu biti oduzeta zemlja, i kuća i zemlja. Iz pouzdanih izvora saznajemo, o čemu smo već obavestili javnost, da su ove godine, to je bilo pre 3-4 godine, parne godine, pošto je tematika ekokonferencije parnim godinama zdravstveno bezbedna hrana, da su ove godine inspekcijski organi tako revnosno zapisivali proizvođače kultura od genetički modifikovanih organizama, umjesto da su ih kažnjavali i uništavali useve, upravo zato što su nalogodavci uvereni da će Srbija pod njihovim pritiskom legalizovati genetički modifikovane organizme i da će moći pokrenuti sudske sporove protiv sada ilegalnih proizvođača genetički modifikovanih kultura sa odštetnim zahtevom. To su 10 razloga za koji ne znate koji je jači, opravdaniji, zbog čega Srbija nikada ne bi smela da legalizuje genetički modifikovane organizme. Iz pouzdanih izvora saznajemo da je predlog zakona o legalizaciji genetički modifikovanih semena završen, da se nalazi u fioci, samo se čeka određeni trenutak da se izglasa i da se počne primjenjivati. 5. juna, na Svetski dan zaštite životne sredine, pred Narodnom skupštinom 2011. godine, na opštenarodnom buntu, izneto je upozorenje Narodnoj skupštini i tadašnjem režimu ili vlasti.
bude li se stavio ovaj zakon na dnevni red Narodne skupštine, ja lično ću pozvati narod da svim raspoloživim sredstvima upadnemo u skupštinu i tu bandu razjurimo do poslednje, jer je u pitanju opstanak Srbije i srpskog naroda. To je suviše ozbiljna stvar da bi jednoj uličnoj bandi dozvolili da na ovaj način rastori svoju zemlju i izvrši genocid nad srpskim narodom i svim ostalim narodima koji žive zajedno sa Srbima u Srbiji. Ovo se ne sme dozvoliti po cenu života. Bolje da ga izgubimo na stepenicama Narodne skupštine, nego da sutra umiremo od raka i drugih malignih i mali milion boleština koje nam kako da kažem, zločinački patent, spoj dve nespojive vrste donosi i kroz hranu se ugrađuje u naš organizam i ubija nas, steriliše nas, nestaćemo. Tako da kažem, ovo je zaista poslednje što će prevršiti čašu našeg strpljenja i onda ili mi ili oni ne možemo zajedno opstati sa ovom uličnom bandom u životu. Hvala vam, poštovani građani Srbije, na izdvojenoj pažnji da odslušate ili da zapamtite ovih 10 razloga, jer je to pitanje opstanka našeg naroda i naše države. Hvala vam pažnje.